Sve je počelo u Wuhanu. Kineske vlasti su javile da je prvi slučaj koronavirusa zabilježen i da su mnogi od slučajeva infekcije upale pluća bili povezani sa morskom hranom i pijacom na kojoj se prodaju životinje u pokrajini Hubei. Ovaj region je epicentar epidemije. Zaraza u Wuhanu nije zaustavljena. Za mjesec dana proširila se svijetom. Kako bi spriječila širenje, Svjetska zdravstvena organizacija proglasila je međunarodno epidemiološko vanredno stanje u januaru 2020. Izvještaj Svjetske zdravstvene organizacije od 26. februara 2020. prvi put je prijavilo više novih infekcija van Kine nego u njoj. Ista organizacija je 11. marta 2020. službeno proglasila prethodnu epidemiju pandemijom. Sada možemo zvanično potvrditi da se radi o novom obliku koronavirusa, a kroz dostupne informacije koje vidimo na društvenim mrežama, vidimo da se širi nevjerovatnom brzinom, zbog čega proglašavamo stanje pandemije. Do jula 2020. godine pogođeno je 213 zemalja ili teritorija. Prva smrt izvan Kine dogodila se na Filipinima. Francuska je prijavila prvu smrt izvan Azije. Prva dva Evropljana koja su umrli od koronavirusa prijavljeni su iz Italije. U našoj bolnici trenutno boravi stariji bračni par iz Kine koji su u jako teškom stanju. Oboje imaju jaku upalu pluća i povišenu temperaturu. Prema saznanjima koja do sada imamo, vjerovatno da imaju novi oblik oboljenja koronavirusa. U Evropi nastaje opšti haos. Italija, Velika Britanija, Njemačka ne mogu odgovoriti ogromnom broju oboljelih od koronavirusa. U decembru u Evropi je više od 25 miliona zaraženih koronavirusom. Evropa je prešla prag od pola miliona umrlih 17. decembra. Prvi slučaj u regionu zabilježen je u Hrvatskoj 25. februara. Oboljeli je 25-godišnji muškarac koji je polovinom februara doputovao iz Lombardije u Italiji. U Bosni i Hercegovini prvi slučaj korone 5. marta 2020. Otac i sin iz Banja Luke zaraženi su u Italiji. Znači, ovo je nešto što smo očekivali sa pojavom virusa u Italiji. Bilo je vrlo teško iskontrolisati sve ono s obzirom na to da nam je Italija najveći, da tako kažemo, spoljnotrgovinski partner i da dosta naših ljudi u Italiji radi. Brojne zemlje uvele su ograničenja kretanja, zatvaraju se škole, dječji vrtići, zabranjuju se sva javna okupljanja. A to je pouzdan način da se barem uspori ako ne zaustavi širenje zaraze, poručivali su tada zdravstveni radnici. Obavezno nošenje maske, socijalna distanca, sve je to preko noći postala svakodnevnica. Zabranjuju se letovi, uvode se obavezni testovi, samoizolacije. Čitav svijet se zatvara u kuće. To znači da vam vlada ponovo nalaže da ostanete kod kuće. Možete napustiti dom samo iz ograničenih zakonom dopuštenih razloga, kao što je kupovina najnužnijih stvari, rad ako apsolutno ne možete raditi od kuće, vježbanje, traženje liječničke pomoći, kao što je dobivanje COVID testa ili izbjegavanje obiteljskog zlostavljanja. Lockdown je u Bosni i Hercegovini, ulice grada prazne i sablasne. Građani uplašeni, a privreda u krizi. Mjere nisu teške. Mi smo apelovali više puta i govorili da se strpljenje moramo svi naoružati, jer mi smo možda tek na sredini ovoga. Mnogi govore da prije 2022. nećemo biti izvan priče o koroni. Sredinom septembra počela su prva testiranja vakcina koje su proizvele Kina, Rusija i Sjedinjene Američke Države. Pfizerova je prva odobrena od Svjetske zdravstvene organizacije. Prva vakcina primljena je u Velikoj Britaniji. 9 je sojeva koronavirusa koji mutiraju, od alfe do posljednjeg koji se naziva Omikron. Virusi se konstantno mijenjaju i prilagođavaju. Svijet se nikada nije susreo sa ovakvom vrstom virusa. Naučnici analiziraju različite sojeve. Najmanje 23 zemlje iz 5 od 6 regija Svjetske zdravstvene organizacije sada su prijavile slučajeve omikrona i očekujemo da će taj broj rasti. Svjetska zdravstvena organizacija ovaj razvoj događaja shvaća krajnje ozbiljno, pa tako i svaka zemlja, ali to nas ne bi trebalo iznenaditi, to je ono što virusi rade. Ono što je za sada poznato je da se ovaj virus jako brzo prenosi, ali da je manje opasan od dosadašnjih. Činjenica je da borba još nije prestala. Naučnici ističu da je moguća mutacija virusa do tog stadija da uništava sam sebe. To bi bio pozitivan početak kraja pandemije. Do tada najveći dio tereta nosiće i dalje naučnici i zdravstveni sektor, koji konstantno uz mutiranje virusa moraju reagovati i pokušati naći rješenje za izlaz iz pandemije. Do tada ostaje socijalna distanca, maske i mjere predostrožnosti kao glavne mjere borbe protiv virusa. Broj zaraženih u svijetu do sada je premašio 184 miliona, a oporavilo se više od 169 miliona.